Vrnjačka banja od nedavno je bogatija za još jedan salon lepote. U Vrnjačkoj 2 otvoren je studio lepote Mondro, najbolji prijatelj svake žene koja želi da izgleda sjajno. U ružičastom ambijentu sa slikama modne ikone Marilyn Monroe na raspolagunju su vam šminkanje, manikir i sijaset masaža od kojih su najpopularnije presoterapija i masaža na ceragem krevetu. Osim žena i muškarci često dolaze na ceragem tretmane. SRG ovaj, u njemu se nalazi skener kičme i on skenira a, cijelu dužinu kičme i ovaj tačno gdje neko ima problem o, tu najviše ovaj masira i leči a, sa tim toplatnim masažerom koji je od žada, pravo kamena i ovaj traje 40 minuta tretman Pripadnice lepšeg pola posljednjih godina sve više se odlučuju da višak masnih naslaga skidaju pomoću ultrazvučne kavitacije. Ultrazvučna kavitacija je ovaj aparat koji je ultrazvuk koji skida salo. Znači, zavisi ko hoće regija, bez obzira ko je dal ruke, neko hoće butine, stomak, traje oko prosječno pola sata i ovaj, topi tema. Treba što više vode da se pije na, pre tretmana i nakon tog tretmana. Za savršenu liniju dovoljno je oko šest tretmana ultrazvučne kavitacije. Kada se sredi telo, na red dolazi lice. U salonu Monroe led lampa zateže i regeneriše kožu lica i vraća mu svežinu. Leči razne bolesti na koži, leči akne, trenutno smo uključili plavu boju, ona je za akne i ožiljke na koži. Imamo zabore, za proširene pore također. Imamo za ožiljke, fleke na koži i za različite probleme. Za savršen izgled na svežem i mladalačkom licu fali još jedan detalj, kvalitetna profesionalna šminka NIX i MAC. U kombinaciji sa sanitinim veštim rukama, rezultat je lice kao sa naslovnice. Nakon svih ovih tretmana, ostaje vam samo još da sredite nokte. U salonu Monroe možete izabrati izlivanje noktiju ili klasičan manikir. Zakazivanje ovaj, je moguće preko telefona, preko Instagram stranice, imam također preko sredime sajta. Novo otvoreni studio Lepote Monroe od ponedeljka do petka radi od 9 do 17 časova, subotom do 15. Ugodite sebi i zakažite tretvana na vreme u prijatnom ambijentu uz pristupačne cene.